Fudbalski klub Velež konačno se vratio na staze stare slave. Nezapamćena euforija ne vlada samo na ulicama Mostara. Pomalo neočekivano u naselju Hrasnica nadomak Sarajeva postoji udruženje navijača koje decenijama podržava fudbalski klub Velež. Tradicija navijanja za Velež u Hrasnici je od davnina, tako da kažem. Veliki broj Hercegovaca živi na ovom području i vjerovatno je to dio i porodične tradicije da se Hercegovci navijaju uglavnom za Velež. Ipak, puni naziv ovog udruženja jeste Red Army Lidža Amer Demirović, koji je bio zaljubljenik u crvenu boju i klub. Ovdje bih posebno istakao ulogu rahmetla Amera Demirovića, za kojeg ja hoću reći, ja nikome nisam dao za pravo da voli Velež više od mene dok nisam upoznao Amera. Amer je taj čovjek koji će jednostavno ostati upisan nekim zlatnim slovima kao jedan od najvećih navijača Veleža koji ikada hodao. Neki od njih pamte historijske pobjede rođenih u Europi te čuvaju ulaznice kao uspomenu. Kad su igrali sa Derby Countyjem, kad je Velež izgubili su u Engleskoj 3-1, a ovdje su dobili 4-1. Ni danas ne gube nadu u pozitivan rezultat. 2-0. Strijelci. Andžušć Zajmović. Biće gusto, biće 0-2. Harse, Učina i Brandao. Možda bude 2-0, ali sigurno da ćemo pobijediti. Za kraj, pitali smo najmlađeg člana udruženja zašto baš Velež. Odgovor je dao u dobro poznatim stihovima. Pa od malih nogu učio me stari. Velež ima težak ispit u gostima protiv Elfsborga, ali jedno je sigurno, rođeni će svojim predstavnicima nastaviti pružati bezuslovnu podršku.